Bivši američki predsjednik Donald Trump komentarisao je politiku aktualne administracije prema Rusiji, istakavši da nije pristalica sankcija. Američka agencija navodi da je Trump stavio do znanja da se podjednako rezervisano odnosi prema ideji odbrane Tajvana od ulaska kineskih snaga i pokušajima da se kazni Rusija zbog specijalne operacije u Ukrajini. On smatra i da sukob u Ukrajini nikada ne bi počeo da je on bio u Beloj kući. Predsjednik Putin i ja smo dobro sarađivali, imali smo dobre odnose, nije nam pretio rat, rekao je. Podsjetimo, ranije je visoko pozicionirani funkcioner Republikanske partije koji učestvovao na skupu stranke u Milwaukeeu rekao da je Trump spreman da pokrene dijalog sa ruskim predsjednikom bez posrednika kako bi se okončao sukob u Ukrajini.